Proslava 9. januara Dana Republike Srpske u Istočnom Sarajevu počela je predajom raporta komandira počasne jedinice MUP-a Srpske Vitomira Petričevića predsjedniku Republike Srpske Miloradu Dodiku. Gospodine predsjedniče Republike Srpske, povodom obilježavanja Dana Republike, počasna jedinica postrojena je u vašu čast, raportira komandir Vitomir Petričević. Mir Boži, Kriste se rodi, pomoć Bog junac! Raport je predat u zvuke muzičke numere Marš narodni heroji u izvođenju policijskog orkestra MUP-a Srpske. U defileu je učestvovalo oko 2.500 pripadnika Ministarstva unutrašnjih poslova Republike Srpske i civilnog sektora. Javnosti su predstavljena sva policijska službena vozila, a premijerne su prikazana i taktička vozila Vihor. MUP Srpske činili su zastavni vod 13 ešalona jedinica i 6 motorizovanih ešalona, a civilni sektor 37 ešalona. Prvi put u istoriji defile je organizovan u Istočnom Sarajevu, a plan je da svake naredne godine bude održan u nekom od ostalih gradova i opština Republike Srpske. Predsjednik Srpske Milorad Dodik čestitao je prisutnima Dan Republike Srpske, istakavši da je Srpska Republika mira i da nije nikome prijetnja. Republika koja je spremna da brani svoju slobodu i da uživa u slobodu. Ovoj republici je dobro došao svak koji je za mir i miran život na ovim prostorima. Po prirodnoj, Božjoj, ljudskoj i svakoj drugoj pravdi. Ovaj prostor pripada Srbima koji su 9. januara 1992. godine organizovali i formirali svoju republiku Srpsku. Borimo se naravno, kroz politički i demokratski život. Ali pripadnici policije Republike Srpske su oni koji su zaduženi za naš miran, svakodnevni život, svakog dana i noći. I ja sam im posebno zahvalan i posebno sam ponosan na policiju Republike Srpske, čiji jedan dio vidimo ovdje postrojene, ali sve one koji su širom Republike Srpske obavljeni svoj zadatak. Ali ovo je trenutak kada moramo da kažem da najznačajniji i najveći kolosalni dio u stvaranju Republike Srpske dali su borci vojske Republike Srpske, naše ponosne vojske koja je zajedno sa policijom branila naše domove u gotovo neizvjesnim okolnostima u kojima se rat, u kojima je rat donosio svaki dan određene promjene. Mnogi su ostali na braniku ove zemlje. Nijedan srpski političar ni rukovodilac ne smije da dozvoli bilo kakvi drugi oblik organizovanja, osim organizovanja srpske nacionalne države na ovim prostorima koje se zove Republika Srpska i Srbije, s kojim imamo pravo da budemo integrisani i povezani u skladu sa međunarodnim pravom. Živjeli i zdravi bili! Živjela Srbija! Živjela Republika Srpska! Živio! Živio srpski narod! Živio! Stanovnici Istočnog Sarajeva istakli su da ovaj dan mnogo znači za njih, a 9. januar je simbol slobode i mira za sve Srbe sa lijeve strane Drine. Ja čestitam svima Srpsku Republiku. Ja sam učestvovao u pravljenju Srpske Republike i želim 100 godina da bude isto. Jeste li srećni što je evo prvi put defile u Istočnom Sarajevu? Prvi sam put ovdje. A ja sam iz Svočeroda. Znači, da se nije zaboravilo Dan Republike Srpske, da se podržava održavanje i u ovom dijelu Republike Srpske, ne samo u Banja Luci. I odziv je, vidite sami koliki da ljudi ovo podržavaju, cijene postojanja Republike Srpske.
Nakon veličanstvenog defilea ulicama istočnog Sarajeva u čast Republike Srpske razvijena je zastava duga 527 metara. Svečanom defileu prisustvovali su predsjednik Srpske Milorad Dodik, srpski član i predsjedavajuća predsjedništva BiH Željka Cvijanović, predsjednik vlade Republike Srpske Radovan Višković, predsjednik Narodne skupštine Nenad Stevandić te ministri u vladama Republike Srpske i Srbije. 9. januar slavi se kao dan Republike Srpske jer je tog datuma 1992. godine nastala pod prvobitnim nazivom Srpska Republika BiH. Republika Srpska danas proslavlja 9. januar, dan Republike Srpske. Da nije bilo onih ljudi koji su stvarali 1992. godine Republiku Srpsku i onih koji su je branili u ratu, danas ne bi ni bilo ovog svečanog defilea, a ne bi bilo ni nas. Stoga, branimo, čuvajmo i volimo Republiku Srpsku. Mi nemamo drugu otadžbinu osim nje, a i ona nema drugi narod osim nas.